Ove godine sa ovim novcem koji smo za nabavku ove stolice uplatili, mi ćemo praktično kao grad isfinansirati sa 5 miliona i 600.000 dinara potrebe usluge zdravstvenog centra. I naredne godine u budžetu za 2020. godinu planirali smo 5 miliona za zdravstveni centar, za ono što oni procene da je najneophodnije da se plati iz tog novca. Ali ono što možemo, dr. Božović, njegovi saradnici i ja, da kažemo kao jednu veoma važnu vest za Užičane, jeste da je predsednik Republike Aleksandar Vučić odlučio da se veliki novac, procena je blizu 20 miliona evra, od strane vlade, strane nadležnog ministarstva uplati da naredne godine u rekonstrukciju, kompletnu rekonstrukciju zdravstvenog centra u Užicu, pre svega onog bolničkog kruga. Dakle, planira se da se veliki radovi izvrše, da se nabavi više milionski u evrima vredna nova oprema, da se omogući da ovaj regionalni zdravstveni centar još više ojača, pre svega naravno u službi građana Užica, ali i u službi zdravlja građana čitavog Zlatiborskog okruga i ovog dela Srbije.